Biblioteka igračaka je zamišljena kao mjesto gdje će se igračke iznajmljivati na korištenje djeci bez ikakve nadoknade. Među igračkama naći će se edukativne igračke namijenjene opštoj populaciji djece, ali i jedan broj igračaka za djecu sa smetnjama u razvoju koje su skupe i često nedostupne. Mislim da je udruženje roditelja došlo na odličnu ideju pri tome da djeca mogu da iznajme besplatno igračke, da se igraju, da ne troše uzaludno novac i da time budu srećni. Podržavam i dalje u narednom periodu svaki oblik takve humanitarne i dobrotvorne aktivnosti i podržavam inače to udruženje jer vidim da su preduzeli dosta jako dobrih akcija i aktivnosti i vrlo su inspirativne i svaka im čast. Biblioteka igračaka namijenjena je djeci i porodicama iz svih socijalnih grupa. Djeca, čiji roditelji ne mogu da priušte igračke, imaće prilike da se igraju igračkama koje podstiču njihov razvoj i koje su odgovarajuće za njihov uzrast. Ciljna grupa su nam djeca slabijeg materijalnog stanja, gdje će roditelji moći da ju dovedu, da se prijave i da uzimaju igračke, nose kući, igraju se sa njima. Naravno, sve će biti potpuno besplatno, bit će potrebno samo da djeca dođu sa roditeljima koji će dati, ne znam, broj telefona, ličnu kartu, čisto da bi znali kome izdajemo igračku, a sve ostalo je potpuno besplatno. Naravno, ukoliko se igračka pokvari, nikakav problem, to se dešava. Neće se ni to naplaćivati. Predviđeno je da prva biblioteka igračaka bude otvorena u Podgorici i da bude finansirana od donacija kompanija koje primjenjuju principe korporativno odgovornog poslovanja, kao i uz podršku državnih institucija i javnih preduzeća. Udruženje roditelja već je dobilo podršku shopping centra Delta City, koji će krajem decembra biti domaćin humanitarnog događaja Slatki sajam. 21. decembra ćemo u Delta City-u organizovati slatki sajam gdje će kompanije koje se bave proizvodnjom slatkiša, ali manji pojedinci koji proizvode kolače, nam donirati svoje proizvode koje ćemo mi prodavati i gdje će građani moći uz određenu sumu novca dobiti slatkiš ili kolač i tako na taj način pomoći otvaranje i početak rada biblioteke igračaka. Biblioteka igračaka u svijetu postoji još od 1935. godine, pa iz udruženja roditelja pozivaju sve zainteresovane da pomognu opremanje kako bi biblioteka igračaka zaživjela i kod nas.